Dobro jutro želim, izvolite sjesti. Danas je 19. februar 2015. godine, nastavlja se pretres pred sudom Bosne i Hercegovine u krivičnom predmetu protiv optuženih Zijada Turkovića i drugih zbog krivičnog djela organizovani kriminal iz člana 250 stav 2. i 3. u vezi sa krivičnim djelom neovlašteni promet opojnim drogama iz člana 195 stav 1. Krivičnog zakona Bosne i Hercegovine, u vezi sa krivičnim djelom ubistva iz člana 166, razbojništva iz člana 289 stav 2. i iznude iz člana 295 stav 2. sve krivičnog zakona Federacije Bosne i Hercegovine. Vijeće je u neizmijenjenom sastavu. Konstatujem da su na današnji pretres pristupili za tužilaštvo Bosne i Hercegovine. Tužilac Dijana Kajmaković sa saradnicima. Prvo optuženi. Prisutan. Njegovo branioci. Dobro jutro, časni sud, advokat Fahri Erusmir Martin. Dobro jutro, drugo optuženi. Saša Stipanović, prisutan. Njegov branilac. Advokat Bilica na časni sud. Treći optuženi. Muamer Zahitović. Njegov branilac. Muhidin Kapo, časni sud. Četvrto optuženi. Lakić, prisutan. Njegov branilac. Dejan Bogdanović, dobar dan za vijeće. Dobar dan, branioče. I konačno peto optuženi. I njegov branilac. Advokat Kerim Čelik, dobar dan. Dobar dan, branioče. Dakle, stekle su se zakonske pretpostavke za održavanje današnjeg pretresa. Prema ranije dogovorenom, danas je predviđeno u fazi izvođenja dokaznog postupka da se videokonferencijom uspostavi veza sa destinacijom na kojoj se nalazi svjedok Islam Kalender, a u cilju saslušanja ovoga svjedoka. Kao i na prošlom pretresu, vijeće po službenoj dužnosti, sve u smislu odredbe člana 235 ZKP-a BiH, a radi zaštite svjedoka, odlučuje o isključenju javnosti prije nego što donese ovu odluku o djelimičnom isključenju javnosti, dužan sam ponovo da pozovem stranke da se izjasne o ovoj okolnosti. Tužilaštvo? Tužilaštvo ostaje kod svih prijedloga u ranijim iznesenim, kako u prvostepenom, tako i ovome postupku, u pogledu ove činjenice koje ste iznijeli. Hvala lijepo. Prvo optuženi, odbrana. Evo, ne moram reći. Ja mislim da vas izvijestim. Samo izvolite. Hvala vam. Odbrana je saglasna da se javnost isključi na način što će biti postavljena zavjesa između sudnice i mjesta na kojem se nalazi publika i novinar, odnosno javnost, što bi bilo i u skladu sa osnovnim rješenjem o pružanju zaštite svjedoku pokajniku. Međutim, odbrana se protivi da lice, odnosno lično svjedoka, ne vidi ovo časno vijeće, a pogotovo da ne vidimo mi koji ćemo postavljati pitanje. Ovo je iz jednostavnog razloga. Zato što je prethodni postupak proveden na takav način da nam je svjedok bio u sudnici. Evo, sad neće biti u sudnici, ali se protivimo da ga uopće ne vidimo. Jednostavan razlog je zato da sud, ono što mu je zadatak, da svojim znanjem, iskustvom, može po određenim reakcijama na postavljena pitanja i kroz date odgovore procjenjivati da li svjedok možda ne govori istinu ili pak da govori istinu. Neće se ništa poremetiti u tome
što ćete ga vi, od vas lik ne smije kriti, pogotovo od odbrane. Međutim, ja vam mogu potvrditi da se radi o kalendar islamu, jer mu glas znam, branio sam ga tolike godine, to jest ono što se nama javlja, jeste kalendar islamu. Ali nema razloga da ga vi, časno vijeće, i mi vidimo, jer mi njega odlično znamo svi. Hvala vam lijepo. Odbrana drugog optuženog. Časni sude, ja se također pridružujem izlaganju kolege Karkina, jer ako bi se postupilo na način kako je to prošli put zamišljeno, u smislu da mi ne vidimo taj njegov, da mi ne vidimo lik, onda bi se ovo svjedočenje pretvorilo ne u video link, nego u audio link, tako da bi mogli onda i putem telefona razgovarati sa njim, nema potrebe onda da to zovemo svjedočenje putem video linka. Hvala. Odbrana treće optuženo. Podržavamo stav branilaca prvo i drugo optuženo. Hvala branioče. Odbrana četvrto optuženo. Također ide podrška. I konačno odbrana peto optuženog. Podržavam također. Sud donosi u smislu odredbe člana 235 ZKP-a BiH rješenje kojim se djelimično isključuje javnost na današnjem pretresu na način da sud određuje spuštanje paravana koji dijeli sudnicu od prostorije za posjetioce uz isključenje i video streaminga. Molim tehniku da postupi po ovome rješenju. Molim tehniku da uspostavi video vezu sa destinacijom na kojoj se nalazi svjedok Islam Kalender. Dobar dan. Good morning. Čujemo li se? Can you hear me? Dobar dan. Good morning. Obraćam again. Obraćam se službenom licu. I hereby address the official person of LX who will identify witness Islam Kalender. Can you hear me, sir? Yes, we can hear you. Good morning. Da, čujemo vas. Dobro jutro. Dobro jutro, gospodine. Good morning, sir. Da se predstavimo. Let me introduce ourselves. In the courtroom of the Court of Bosnia and Herzegovina, sitting on the appellate panel in the criminal case conducted against the accused Ziad Turković and others, for the criminal offense of organized crime, Article 2501 and 2 of the Criminal Code of BNH, there is the appellate panel. I'm a presiding judge of this panel, Judge Senadin Bektašević. On my left side is Judge Dr. Miloš Babić, member of the panel, and on my right side, is Judge Mirko Božović. A prosecutor of the prosecutor's office of BNH, Diana Kajmaković, is also in the courtroom, as is the accused, all accused, and their defense counsel. Please, could you introduce yourself? And could you inform this panel whether the witness who was summoned is at the location and whether you have identified him? Dobro jutro. Moje ime je Andrew Hughes. I ja sam tužilac ULEX-a. I mogu potvrditi
da je svedok Islam Kalendar prisutan. Hvala lijepo. Thank you very much. Sad se obraćam pozvanom svjedoku Islamu Kalenderu. I want to address the witness Islam Kalender. Gospodine Kalender, vi ste pozvani pred sud. Mr. Kalender, you have been summoned before the court of B&H in the capacity as a witness. You will testify in the case conducted against Zijad Turković for the criminal offense of organized crime. Prije nego što vam dam riječ, dužan sam da vas poučim. Before I address, before I allow you to speak, it is my duty to inform you on the criminal code provisions about the necessity of the witness to tell the truth. Morate da kažete i dužni ste da kažete sve što vam je poznato u vezi ovoga predmeta, ne smijete ništa prešutjeti. Možete uskratiti odgovor na pojedina pitanja samo ukoliko bi se istinitim odgovorom izložili krivičnom progonu. U ovom postupku, s obzirom da postoji osnovana sumnja da ste učestvovali u izvršenju ovoga krivičnog dijela, to je stav ovoga vijeća, vi nećete polagati zakletvu kao drugi svjedoci, što je predviđeno zakonom o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine. Još sam dužan da vam napomenem da se ovo vaše svjedočenje izvodi putem videokonferencijskog linka, da je vaše svjedočenje slobodno i dragovoljno. S obzirom da vijeće raspolaže sa podatkom da se vi nalazite u programu zaštite svjedoka jedne druge države, u tom smislu će se i vaše svjedočenje provoditi na temelju i propisa koji se odnose na zaštitu svjedoka. Molim vas, na prošlom pretresu prije 7 dana vi ste uskratili svjedočenje izjavljujući da ste bili izloženi zastrašivanju od strane nekih optuženih. Nakon toga ja sam vas poučio da će na današnjem pretresu doći do vašeg konačnog i sasvim određenog izjašnjenja da li ostajete kod navoda sa prošlog pretresa. Dakle, izvolite se izjasniti da li dragovoljno i slobodno pristajete na svjedočenje danas. Dobro jutro za časni sud Bosne i Hercegovine. Dobro jutro, svjedoče. Časni sude, ja ostajem pri izjavom što sam izjasnio prošle sedmice. Jer sam ja svjedočio u ovom predmetu i stojim za te izjave koju sam dao u sudu Bosne i Hercegovine, koja je istinita 100% i ne želim znači ponovo ponavljati iste pitanja Fahrije Karkinge iz Mostrova, Zijada Turković i Šejda i ostali. Dakle, vi odbijate da svjedočite u ovom predmetu? Da. U redu. Ostajem pri izjavom koju sam dao prošli puta, znači 100% izjava tačna i pri tom izjavom ostajem. U redu, to je vaša odluka i ovo vijeće mora poštivati vašu odluku. Sad se obraćam gospodinu Andrew Hughesu. Kažem, obraćam se gospodinu Hughesu koji je izvršio identifikaciju pristupljelog svjedoka. Zahvaljujem mu na uloženom trudu i obavještavam ga da je videokonferencijski link sa destinacijom na kojoj se nalazi svjedok Islam Kalender ovim okončan. Doviđenja i želim vam svako dobro. Tehnika može da prekine ovaj videokonferencijski link. Imajući... Javnost može sada da pristupi nastavku.
Dakle, pretres se ponovo otvara za javnost. Nakon ovakvog izjašnjenja svjedoka iz Leona Kalendera, sudu ne preostaje ništa drugo nego da donese procesno rješenje kojim odlučuje da se u ovoj fazi postupka dokaznog neće saslušati svjedok Islam Kalender. Da li dozvoljavate da se obratim? Izvolite. Ja sam prošli put na prošlom pretresu tvrdio da se mi nalazimo u zemlji Bosne i Hercegovine i da u Bosni i Hercegovini vrijedi Ustav Bosne i Hercegovine donesen u Daytonu i da se primjenjuje zakon o krivičnom postupku Bosne i Hercegovine iz 2003. godine i da su oni najstariji zakoni bar za nas. Tada sam predložio da se donese rješenje kojim će se svjedoku koji je odbio svjedočenje izreći novčana kazna, s tim što danas dodajem da se izrekne i kazna zatvora. Neće biti problema nikakvi sa provođenjem vaše odluke, kad bude moguće, ona će se izvršiti. Dalje, meni je poznato zašto ovaj svjedok neće da svjedoči. Čujete da on stalno govori o Karkin Fahri. Zato što on izvanredno zna da ja svo njegovo kretanje znam, jer se u vremenu od odlaska iz ove sudnice, kad sam ja tvrdio da ga više nikada nećemo vidjeti, često dolazio u kontakt sa mojim klijentima širom Europe. Dolazio u njihove restorane, u njihove automehančarske radnje, tako da ja znam i šta priča. Ja tvrdim da se svjedok trenutno nalazi u pritvoru Euleksa zbog rasturanja droge i da je to razlog zašto on traži kontakt sa glavnim tužiocem, tražeći istu uslugu koju je dobio kada se nalazio u Austriji u pritvoru zbog krađe auta zajedno sa svojim sinom. O tome sam ja pružio vjerodostojan dokaz, službenu zabilješku federalnog MUP-a, broj sam citirao ranije. Dakle, nije činjenica izmišljena da se nalazi u pritvoru u Austriji, kao što tvrdim da se i sada nalazi. To je jedini razlog što on ne može da dođe. Drugi razlog jeste što protiv njega je otvorena istraga pred kantonalnim sudom u Sarajevu u predmetu koji sam dokazao i objektivnom dokumentacijom ukazao na to, protiv njega Zije Turkovića, gospodina Olega Čavke, gospodina Bibiš Davuta, vodi se istraga za davanje primanja mita. On se potražuje. To su razlozi zašto on neće da dođe. To su razlozi za koje on zna da će biti razlozi kada se obratimo Euleksu, ako to neće država, ja hoću, i da obavijestim da protiv istog postoji krivični postupak, što u svim postupcima izaziva prekid zaštite, jer se krivično djelo čini posle dobivanja imuniteta. Ja molim i predlažem da, kao u slučaju primjene člana 273, analogno dozvolite da izdiktiram pitanja koje sam pripremio za svjedoka. Hoću time da dokažem da nismo mi, pored vaše upute, koja je vrlo jasna i zakonita, koja je itekako u skladu sa odlukama suda u Strasburu, koji su uskladili primjenu Evropske konvencije, da svjedok mora da odgovara i na pitanje odbrane. Vi ste to odlično presudili i odlično ste dali upute, a ponašanje jednog svjedoka, kao što je ovaj svjedok koji vrši ucjene, to nas drži već 14 dana po tim ucjenama, neće da svjedoči zbog Karkin Fahrije, Turković, Zijada i ostali. Zbog toga, a i zbog prigovora optužbe, da se vidi
da mi imamo itekako kvalitetna pitanja koja ako bi se ikad dobili odgovore, na njih bacila itekako drugčije svjetlo na ovaj krivični proces. Zbog toga molim da dozvolite da izdiktiram pitanja. Imajući u vidu da se navedeni svjedok nalazi u programu zaštite svjedoka jedne druge države, sud neće novčano kazniti ovoga svjedoka, niti će donositi odluku o izricanju mjere pritvora. Drugo, sud vam dozvoljava da izdiktirate ta pitanja koja ste namjeravali postaviti svjedoku. Pa izvolite. Da. Ne možete sada. Predstavljam se kao advokat Fahrija Karkin i jedan sam od glavnih branilaca. Izvolite. Oprostite. Evo niste mi dozvolili. Samo izvolite. Mislim da evo, radi ekonomičnosti postupka, ovo što ste donijeli, već ste odlučili o tome, evo niste moje prigovore ili niste vidjeli. Još dvije stvari da kažem, da je ovdje izneseno niz neistinosti u pogledu svjedoka Isljama Kalendera. Prva stvar, ne vodi se pred kantonalnim sudom, nego kantonalnim tužilaštvom, smatram da je lapsus. Neću zbog javnosti, da javnosti novinari ne misli. To je faza istrage gdje se optuže osumnjičeni ovi koji su osumnjičeni. Ovdje se cijelo vrijeme manipuliše sa kolegom Olegom Čavkom i sa tužilaštvom, pokušavajući se prikazati javnosti ono što cijelo vrijeme tvrde da je politički postupak i tako dalje. U te detalje tužilaštvo niti hoće, niti smije da ulazi. Ovdje se kaže da se Isljam Kalender potražuje i da je dobio imunitet nakon što je počinio ovo krivično djelo. Časni sude, ovdje mi jedna stvar uopšte nije jasno. Prvo je odbrana tvrdila da je to djelo počinjeno prije izvršenja svih ovih krivičnih djela, da se onda otvorila istraga. Sad se odjedanput počinje spominjati da je neko drugo vrijeme i neka druga činjenica, što sve ide u korist zbog javnosti. Zato želim da u pogledu časti, ne samo tužioca Loga Čavke, nego svih tužilaca i vas na kraju krajeva časni sude, ovdje se uveliko želi osporiti rejting pojedinaca sa pravosudne strane koji su učestvovali u ovome postupku. Druga stvar, obzirom da je svjedok Isljam Kalender odbio da svjedoči, a vi ste naveli zbog koga je prije svega ostaje, zbog svih navoda koje se rekla na prošlom ročištu, svjedok ima pravo da odbije zato što se nalazi u programu zaštite svjedoka, a činjenica da se nalazi u pritvoru je neistina. Neistina kojeg uvaženi kolega Fahrin Karkin i odbrana želi ovdje da dokaže i zadevujuće da upotrebim narodni izraz ovdje javnost. Protivim se činjenici da se sada čitaju pitanja časni sude. Zašto čitati pitanja kad je svjedok odbio da svjedoči? Možda će tim pitanjima koje se ovdje pročitati se dovesti u još veću opasnost taj svjedok. Svjedok je decidno prošli put rekao na koje ja znam okolnosti, kako mu se svjedi i šta mu se, kako mu se, jesam obavještena od strane tužioca Euleksa. Znači, ja se protivim čitanju ovih pitanja, zato što ćete možda tim pitanjima dovesti opasnost ne Isljama, nego njegovu porodicu koja se nalazi u zemljama širom Evrope. Ovu činjenicu da Isljam je bio u pritvoru je neistina, da je sad u pritvoru je neistina, činjenicu da je hodao je neistina. Želi, znači, ovdje je odbrana svjesno hoće da okalja svjedoka na način na koji nije uopšte primjeren. Znači, protivim se vašoj odluci koju ste već izgovorili, da se pitanje čitaju i tražim da odlučite u vijeću. Znači, čitanjem tih pitanja i diktiranjem, ne znam šta će vijeće pomisliti, a dovešćemo možda u opasnost svjedoka. Izvolite, branioče, nastavite. Ja zaista neću dovesti. Ne može, Lakić, nisam vam dao riječ. Izvolite, Branioč. Ostalo je zbog slušanja. Dakle, ja sam advokat Fahrija Karkin, jedan od branilaca optuženog Turkov Zijada i želim postaviti pitanja. Sa ovim pitanjem nikako neću dovesti do toga da se ugrozi život ili svjedoka ili pak njegove porodice. Ja mogu sada da kažem, pošto se tako energično tužiteljica protiv. Ne morate se osvrtati na to više, možete postaviti. Ja znam šta je zakon o zaštiti svjedoka, ali ja imam potvrdu koju neću da prezentujem, jer ću doći u postupak da mene krivično gonite zvaničnu potvrdu gdje se nalazi svjedok. Dakle, pitanja idu kako slijedi.
Kada ste saznali da trebate ponovo svjedočiti u ovom krivičnom predmetu? Od tog saznanja do danas, da li imate kontakte telefonske, Skype-om ili bilo kakve sa tužilaštvom Bosne i Hercegovine? Koji su vaši razlozi da ne želite doći i svjedočiti u sudnici? Da li vam je poznato da se protiv vas Zije Turkovića, advokata Bivić Dauta i tužioca Olega Čavke donesena naredba od strane kantonalnog tužioca o vođenju istrage radi davanja i primanja mita? Sudija, ja ću poštovati da pitanja budu direktna. Nijedno neće biti unakrsno. Da li vam je poznato da vas nadležni tužilac kantonalnog tužilaštva Sarajevo potražuje radi davanja odbrane kao osumnjičenog? Da li vam je poznato, pošto se tražite kao osumnjičeni, da ne možete u tom predmetu dobiti status pokajnika? Da li se sjećate, kad sam vas saslušavao u ovom predmetu, ne u ovoj sudnici, i kako je to teklo ispitivanje? Da li se sjećate česti prekida mog ispitivanja, jer je tužilac stavljao prigovor, ne, to je direktno pitanje, ne možete na to tražiti odgovor. Sjećate li se da je predsjednik vijeća prekidao i prihvatao takve prigovore, i da li se sjećate da je predsjednik vijeća zabranio moja pitanja, da zbog njih niste ni odgovorili na ista? Sada ću vam baš ta pitanja postavljati, a i druga na koje trebate odgovoriti, jeste pokajnik i odgovori kojim sebe optužite vas ne mogu inkriminisati. Ovo samo pod uslovom da bude takvi pitanja. O pljački u kargo centru. Nakon izvršene pljačke, ko vas izvještava da je završena pljačka, odnosno, odakle vam prvo saznanje o izvršenoj i završenoj pljački? Gdje vas zatiče ta vijest? Gdje ste se tada nalazili? Kako izlazite iz bolnice? Je li vam i tada Zijo Turković pomaže? Kuda sada idete kada izlazite iz bolnice? Čujete li se sa Zekom, svojim Šurom? Znate li gdje su pljačkaši i pare i ko vas o tome obavještava i o njihovoj lokaciji? Zašto vi idete na tu lokaciju? Pozivate li bilo koga kad ste već došli u stan? Vidite li pare i šta se razgovara, da li čujete te razgovore? Ima li razgovora uopšte o podjeli para? Ko vodi riječ o podjeli i načinu podjele novca? Kako se dijeli novac? Ko ih broji? Ima li Zeke vašeg Šure tu? Ko je njega pozvao da uopće dođe? Ko odnosi pare iz stana? Gdje odlazi Zika za kojeg vi tvrdite da je i on bio tu? Pitanja vezana za Zuban Nijaza. Vezano su za iskaz od 27.9.2010. Gdje ste upoznali Zuban Nijaza? Gdje se to desilo? Ko vas je upoznao? Koliko puta ste se sreli i gdje ste sjedili? Na čemu je crtao skicu kargo centra Zuban Nijaz? Da li je tada pominjan bilo kakav ključ? Ako jeste, za šta je trebao da služi taj ključ? Da li je taj ključ nekom predat i kome je predat?
Na koliko dana prije pljačke ste ga zadnji put vidjeli, misli se na Zuba Nijaza? Da li ste vidjeli Zuba Nijaza posle pljačke? Šta je bilo sa njegovim talom, odnosno njegovim dijelom novca o kojem ste govorili? Šta je bilo sa Zekinim dijelom ili talom o kojem ste govorili? Odnosno, da li im je predat? Hukić. Dio pitanja koje se odnose na Hukića, izlaske iz zatvora, iz pritvora i tako dalje. Da li se možete sjetiti kada je prvo optuženi Turković izašao iz pritvora? Kada se skupa bili u centralnom zatvoru Sarajevu? Kada vi izlazite iz pritvora ili pak iz zatvora? Jer je nejasno gdje ste bili u zatvoru, a gdje ste bili u pritvoru. Da li vas je Zika posjećivao u pritvoru? Molim vas, pitanje je precizno i govori se o vašem boravku u pritvoru, a ne na izdržavanju kazne zatvora na Kuli. Dakle, precizno, da li vas je posjećivao za vrijeme boravka u pritvoru? I konačno, kada vi izlazite i kad se prvi put viđate na slobodi vi i Turković Zijad? Prije toga, prije tog susreta, da li ste imali bilo kakve kontakte putem telefona? Ko je uopće porodica Hukić i ko nju čini? Odakle su? Kojeg pominjete Hukića, kojeg kao najbolje znate? Čime se oni bave? Poziva vas telefonom. Imate li vi njegov telefon memorisan? Da li se neko od njih pojavljivao kao svjedok u vašem predmetu koji je vođen pred sudom Bosne i Hercegovine? Koji je to predmet? Ko od njih svjedoči? Kako svjedoči? Da li vas tereti? Da li vi bacate bombu na njihovu kuću? Pitanja vezana za Seković Fikreta jeste da li poznaje Seković Fikreta? Da li ima Seković Fikret neki nadimak? Čime se bavi taj Seković Fikret? Da li ste vi išli kod njega? Da li njega poznaje Zijo Turković? Da li ste nekad išli skupa kod Sekovića? Pitanja vezana za kupovinu apartmana. Prošli put ste govorili o tome da ste i vi kupili jedan apartman. Ostalo je nejasno kolika je bila cijena vašeg apartmana. Koliko ste vi uložili i kog ste platili za taj apartman? Gdje ste to uradili? Prilikom ugovaranja, da li je pored Gorana kao prodavca bio još neko prisutan s vaše strane ili pak sa strane prodavaca? Kome i s kim kompenzirate vaše potraživanje koje tvrdite da ste imali od 20.000 eura sa vama poznatom osobom? Kome i gdje predajete automobil i koja je cijena kompenzaciona bila za taj automobil? Da li ste tražili izdavanje bilo kakve potvrde za novac i za automobile koje predajete kao kompenzacionu cijenu? Da li ste i kada ušli u vaš, pod navodnim znacima, apartman, nakon što ste ga platili na način na kako ga vi opisujete? Da li možete opisati gdje se tačno nalazi taj apartman? I da li ste radnike SIP-e vodili i pokazivali apartman na Vlašiću
pošto ste sve ostale stanove pokazivali po Sarajevu. Pitanja vezana za Belami. Kada ste svjedočili o tome kako ste kupili Belami, ostalo je nejasno i neispitano. Ko uopće vrši pregovore sa vlasnikom o kupovini Belamija? Da li vi i na koji način učestvujete u pregovorima i gdje se to dešava? Kakav je konačni dogovor i koja je konačna cijena? Da li se isplaćuje odmah ili kako je dogovoreno u više rata, kako vi kažete? U tom kupoprodajnoj cijeni koliko ste vi uložili? Dajete li vi lično prodavcu bilo kakve pare? Da li ste vi vidjeli bilo kakve papire? Da li ste vi potpisali bilo kakve papire? Da li postoji bilo kakav ugovor koji ste vi vidjeli? Ko je zaključivao taj ugovor? Da li ste vi išta potpisali od dokumenata vezano za Belami, za koje tvrdite da ste zajedno sa Zijom Turkovićem? Da li poznajete sestru Zijada Turkovića? Da li poznajete njezinog supruga, Azeta Zije Turkovića? Šta radi zet Zijada Turkovića i njegova sestra u kupljenom Belamiju? Da li ga viđate na gradilištu kada se adaptira Belami? Možete li objasniti ili reći da ste vidjeli, jeste li vidjeli projekat, crteže ili specifikaciju materijala za adaptaciju Belamija koji sam ja dobio i uložio u spis? Pitanja vezana, a neriješena u vezi rokovnika Smeđevoje. Vi ste svjedočili o navodnoj evidenciji prodaje droge na prošlom svjedočenju, kao i istrazi, da li se toga sjećate? Rokovnik, koliko puta vam je predočavan u istrazi, a koliko na glavnom pretresu? Da li ste se jednako izjašnjavali vezano za unosima u ovaj rokovnik, ciframa i na navodnoj vrsti droge? Da li ste vi uopšte vidjeli iz koje godine je rokovnik koji vam je više puta prezentovan? Da li ste vi lično bili prisutni kod unošenja u rokovnik? Ko je unosio podatke i kada? Ovo je bitno jer nikad nije evidentirano iz koje godine je rokovnik, a on se nalazi kod vas. Vezano za drogu, pitanja su vezana za ono na što se nije dozvolilo pitanje i odgovore na strani 18 zapisnika glavnog pretresa, odnosno transkripta. Da li je Sejo Dumanjić bio upoznat kako radite sa drogom i ko je njega o tome upoznao? Da li je Sejo Dumanjić lično radio na rasturanju droge? Da li je bio prisutan kada miješate i pakujete drogu i gdje se to dešavalo, a da je bio prisutan i Sejo Dumanjić? Da li je bio prisutan donošenju novaca, broja i brojanju, a da novac potiče od prodate droge? Koje količine
njemu Zika predaje. I kome je on to nosi? Jeste li viđali da on donosi bilo kakav novac tvrdeći da ga je preuzeo za prodatu drogu? Je li vam poznato odakle jedna kila zakopane droge kod vikendice koju je on kao nagradu predao dvojici svojih radnika kao nagradu što smo pomogli prenositi leševe iz Binježeva? Ako su ovi dobili kilogram droge, jeste li vi išta dobili u pomaganju u transportu leševa? Ko je znao imena kupaca kad počinjete da navodno radite sa Zijom Turkovićem? Ima li tu vaših ranijih kupaca? Ako ima, koji su to kupci? Ko dolazi do novih kupaca? Koji su to? Nabrojete neke, a pod uslovom da su živi. Vezano za Hadžić Emira, čiji je on kupac? Za koga on radi? Za sebe lično ili navodno za Zivu Turkovića ili pak za vas? On je odličan kupac, kao što je i Mirvad Zenuni. Za Mirvada, ko njemu i na koji način isporučuje drogu i gdje? Jer se radi o 5-6 kila kokaina. Gdje se uzma i ko donosi novac za istog uz vašu prethodnu tvrdnju da je uvijek isplaćivao unaprijed? Sa kojim od braće Dacića se navodno sarađuje vezano za drogu? Koji je to brat? Da li on kupuje ili prodaje drogu vama ili vi prodajete njemu? Gdje se to obavlja i ko direktno stupa u kontakt sa tim Dacićem? Kolika količina, u kojim intervalima se isporučuje droga Kajević Fikretu? Na koji način Kajević Fikret plaća? Da li plaća vama ili pak Zid Turkoviću? Da ne zaboravim, da li je Batici za onih 100.000 isporučena droga koju je navodno uzeo Turković Zijad u stanu prilikom prebrojavanja novca iz pljačke? Za ovaj kompletan period, obzirom da se radi, kako si priznao, o tvojoj ideji, da se radi sa drogom, tvoja infrastruktura, tvoje umijeće kao najboljeg mješača droge, pomoć familije, Zeke, Šure, supruge i tako dalje, šta ti sve dobivaš kao protivuslugu za taj rad? Vezano za Hekler, samo da podsjetim da si tvrdio da je u pljački učestvovao, osim ostalog oružja, da je nošen jedan Hekler. Da li ste negdje svjedočili o ovom Hekleru, jer ste zaprijetili novom istragom povodom ubijstva koje je navodno izvršen s njim? Dakle, da li ste se pojavili kao svjedok vezano za ovaj Hekler? Objasnili ste šta ste sve kupovali za ukop leševa, iskopavanje rupa. Molim vas, da li ste
ili gdje i koliko ste kupili sjekira. Zašto su sjekire služile? Gdje su i kada su navodno odbačene sjekire? Pitanje je direktno, da li ste ikome odsekli glavu ovim sjekirama? Leševi. Dakle, oko načina prenošenja i mjesta gdje su bili leševi, Mikija i Kortezove, vi ste promijenili u cijelosti vaš iskaz i to je evidentirano. Kao i vaše objašnjenje, to mijenjate. Odakle je, ostalo je nejasno za odavno, pa vas pitam. Časni predsjednici, ja samo mali uvod da zna čovjek o čemu se radi. Da li vi vidite sa mjesta gdje stojite kada preuzmate ključeve u Hadžićima, Ziku ili Zikino auto? Vidite li da on sam ili sa nekim ulazi u kuću? Možete li svjedočiti kako se Memović ponaša u kafiću? Da li telefon koji nema kredita može biti nazvan i da li može da prima poruku? Koje auto imate kad sjedite u tom kafiću i gdje je parkirano? Kako idete, ko vozi i kod koga su ključevi od tog vozila do kuće gdje ste navodno poslani? Po zadnjoj verziji vašeg iskaza, kad se penjete nasprat i zatičete dva leša, ko bježeći napušta kuću? Kako i gdje vas stiže Sejo? Ko tada vozi? Imate li telefonski kontakt ili sa bilo kim? Vi ste rekli da vam je u smještanju leševa pomažu dva lica, pa nam recite ko su ta dva lica? Odakle su se našli tu? Da li ste vidjeli neko auto tu? Da li ste vidjeli kako su došla ta dva lica? Ko je Ferizović? Koji od njih dvoje odlazi iz vikendice i donosi 1 kilogram droge kao nagradu od Seje Dumanjića? Da li ste se suočili sa Ferizovićem kod tužioca? Da li ste tada nekog prepoznali? Šta ste uradili sa drogom kojim je poklonio Sejo Dumanjiću? U kojim kolima, autu, Zika vam priča kako dolazi do navodnih ubistava? Kod ove sljedeće pitanje koje sam želio da vam postavljam, a postavljam na ovaj način, odnosi se na stranu 55, 56, konačno 57, zvaničnog transkripta mog saslušanja od 26.10. gdje su stavljeni prigovori prisutnih tužioca da se pitanja uopće ne odnose na ovaj predmet i da nisu bili predmet direktnog ispitivanja. A upravo su bitni sa aspekta tvrdnje optuženog Turkovića koji se brani na način da mu je ovo sve izmontirano. Obzirom na ovu situaciju, pitanje se odnosi od kada poznajete gospodina Čavku Olega. Gdje ste se sa njim viđali i ko ste se viđali? Da li ste se sa Zikom sjedili u društvu sa gospodinom Čavkom? Gdje se nalazi kafić Enko i ko je taj Enko? Da li poznajete advokata Krehu Senada? Da li vas je branio i kada?
Da li poznajete Bibiš Davuta? Molim vas da se izjasnite od kada ga poznajete, da li vas je branio, u kojem predmetu vas je branio, je li vam otkazao punomoć? Kad ste ga ponovo angažovali? Kada ste mene upoznali? Ko je mene angažovao i kada? Ko je mene platio, vi ili vaš brat? Imate li bilo kakvu priznanicu ili ste ih vidjeli kod brata? Džip Mercedes, gdje se sada nalazi? Da li ste bili saslušani od strane tužioca gospodina Marinka, bivšeg glavnog tužioca, a vezano za ovaj džip? Da li vas je tada saslušavao i advokat Balijanić, koji je zastupao kupca ovog džipa, koji nije bio uopšte na vaše ime, nego je bio na ime zadruge Klas, ne znam sada iz kojeg mjesta? Džip nije mali, nije mala ni vrijednost. Gdje se sada nalazi i koga sad vozi? Jeste li mene igdje tužili za 40.000 ili 20.000 koje sam vam uzeo i da li ste me tužili za preuzimanje džipa i da sam ga zadržao za sebe? Ili ste to isto ostavili za neki drugi proces kao za Hekler? Postupak protiv vas i drugih, na kojem sudu je vođen? Ko vas je branio? Koga ste odredili kao glavnog branioca? Kada angažujete Krehu? Da li mu potpisujete punomoć? Na pretres na kojem pristuje Kreho? Da li smo pristupili ja i advokat Bibić? Ko izvodi dokaze? Ko piše žalbu? Ko piše prvi zahtjev za obnovu krivičnog postupka? Ko piše drugi? Kako se završava prvi zahtjev za obnovu postupka? Kako se završava drugi zahtjev za obnovu postupka? Da li ste mene kontaktirali sa željom da ja pišem zahtjev za obnovu postupka? Je li se to dešavalo u nekom od zatvora koje, molim vas da kažete? Jesam li pristao da to radim ili nisam? Da li ste tada tražili od mene 40.000 eura i džipa da vam vratim? Da li se dana 30.11.2006. godine sašali kod tužioca tada kantonalnog tužilaštva gospodina Čavke? Da li su saslušana i dva svjedoka? Ko dovodi te svjedoke? Ko je to Hamdo Kaltak? Ko je to Alma Marađa? Karađa? Hamdo Kaltak je li ikad odgovarao s vama za bilo koje krivično djelo? A naročito za krivično djelo iz nadležnosti suda Bosne i Hercegovine. Da li ste se u ovom periodu, dakle u periodu rada na obnovi procesa, viđali sa Zikom i tužiocom Čavkom? Da li ste se viđali sa Bibiš Davutom i sa Zijadom Turkovićem? Konačno, kakav je rezultat zahtjeva za ponavljanje krivičnog postupka? Da li ste primili rješenje da se dozvoljava ponavljanje krivičnog postupka od 23.7.2008. i da li ste primili rješenje o obustavi krivičnog postupka uslijed odustanka tužioca? I zadnje, da li ste na saslušanju kod tužioca Čavke dana 30.11.2006. na strani 4, zadnji pasus, izjavili? I šta ste izjavili?
Nakon što bi vi odgovorili, onda bi vam ja citirao šta ste rekli, jer bi u suprotnom bilo u nagrsnom pitanju. Časni predsjedniče, vezana za ova pitanja i ono što smo željeli predočavati svjedoku, ja sam u više navrata insistirao da se priklopljeni spis kantonalnog suda u Sarajevu protiv svjedoka Kalendera ostavi u ovom predmetu, jer je to baza odbrane Turkovića Zijada, i molim da uslišite tu našu molbu. Jer ne znam zašto je uopšte izdvojen spis, jer je arhiviran, po njemu se ništa ne radi. To sam ja u podnesku i usmeno tražio. Hvala vam lijepo na tome što ste me završali. Vijeće je dužno ponovo napomenuti da je uskraćivanjem odbrani prava na direktno ispitivanje svjedoka Sejada Dumanjića i Isljama Kalendera u prvostepenom postupku pri okolnostima koje su kod odbrane stvorile realnu pretpostavku i opravdano očekivanje da će sud udovoljiti takvom prijedlogu. Ta okolnost je izričita izjava predsjednika vijeća da će odbrana biti u mogućnosti da svjedoke direktno ispita i da joj stoga nije dozvoljeno prilikom unakrsnog ispitivanja postavljanja pitanja koja prevazilaze okvir direktnog ispitivanja. Da je na taj način, a to je zabilježeno i u presudi apelacionog odjeljenja kojim je djelimično ukinuta presuda, da je na taj način povrijeđeno temeljno pravo optuženih da u postupku osim dovoljno vremena imaju i dovoljno mogućnosti da se pripreme i ostvare kvalitetnu odbranu, to jest da imaju jednaka sredstva kao i protivna strana i razumnu mogućnost da brane svoje interese pod uslovima koji ih ne stavljaju znatno nepovoljniji položaj u odnosu na tužilaštvo. U tom smislu, ovo vijeće je prihvatilo prijedlog odbrane prvooptuženog, da na današnjem pretresu pročita pitanja koja je namjeravao postaviti svjedoku Isljamu Kalenderu, smatrajući da u tom smislu postupa poštujući odredbu člana 6, stav 3, tačka D Evropske konvencije o ljudskim pravima i temeljnim slobodama. Naime, ovaj član pomenute konvencije sadrži pravo optuženog da mu se omogući da ispituje svjedoka optuženog. U ovoj fazi postupka sud je izveo dokaze po prijedlogu odbrane, to jest saslušanje svjedoka Sejada Dumanjića i neuspio pokušaj saslušanja svjedoka Isljama Kalendera. Nakon dostavljanja strankama drugostepene odluke i nakon pripremnog ročišta, sud je pozvao stranke da se izjasne o prijedlozima svojih dokaza. Između ostalog, postupajući po nalogu vijeća u odnosu na odbrane optuženih, izuzev odbrane optuženog Muamera Zahitovića, koja se ranije izjasnila da optuženi Zahitović neće imati posebnih prijedloga za izvođenje svojih dokaza, odbrane optuženih Turkovića, Stjepanovića, Lakića i Aljovića su dostavile svoje izjašnjenje u pogledu dokaza koje namjeravaju izvesti u toku drugostepenog postupka. Tako je odbrana optuženog Turkovića, referirajući se na prijedloge dokaza, to su podnesti od 6.2.2013. i 5.3.2013. koje je isticala tokom prvostepenog postupka u podnesćima od 9.9.2014. i 26.12.2014. godine, koji su dopunjeni prijedlogom od 12.2.2015.
istakla kako ne prihvata niti jedan dokaz koji je izveden pred prvostepenim vijećem, već zahtjeva njihovo ponovno izvođenje. Poseban naglasak svog prijedloga odbrana je dala na neophodnost ponovnog saslušanja svih svjedoka odbrane koji su saslušani u prvostepenom postupku, 14 svjedoka, i izvođenju svih materijalnih dokaza odbrane navedenih u aneksu prvostepene presude, te potrebu saslušanja poimenično nabrojanih 61 svjedoka odbrane i provođenju medicinskog i grafološkog vještačenja. Pored navedenog, odbrana je ukazala na potrebu saslušanja i tri ovlaštena službena lica Federalnog